Dobroveče u BDC vijestima. Budžet distrikta operativan od 1. aprila. Idućeg mjeseca u Brčko stiže pokretni mamograf. Četvrta osnovna škola danas svjetlila u plavom kao podrška osobama sa autizmom. Banjalučki biskup Franjo Komarica čestitao Uskrs. Venezuela, u požaru nakon pobune zatvorenika stradalo 68 osoba. Budžet Brčko distrikta za 2018. godinu, koji je lokalna skupština usvojila 27. marta, bit će operativan od 1. aprila. Budžet iznosi nešto malo manje od 244 miliona maraka. Po riječima direktora Direkcije za financije Mate Lučića, planirani budžetski prihodi od 215 miliona maraka će tokom godine biti ostvareni, a precizna realizacija bi trebala krenuti već od narednog mjeseca. Uvijek aktivne članice udruženja Brčansko srce realizovale su projekat radionice psihoterapije te podijelile pomagala i paketiće novooperisanim ženama oboljelim od karcinoma. Bila je ovo još jedna uspješna akcija u okviru web projekta Udruženja Brčansko srce, gdje su podijeljeni paketići za 30 novooperisanih žena. Važno je jedno iz više razloga, znači da žene koje su se susrele s takvom bolešću da vide prvo da nisu same, znači da to sve žene u Udruženju Brčansko srce sprovode niz godina i da smo tu za njih. Iz Udruženja Brčansko srce ističu da je jako bitno da se žene koje su oboljele mogu obratiti za svaki vid pomoći. Mogu i da najavim, po prvi put u Brčko dolazi pokretni mamograf koji će biti parkiran ispred Udruženja Brčansko srce 23. i 24. aprila će biti tu. Obuhvaćeno će biti 100 pregleda. Mi ćemo sad vidjeti, gledat ćemo da to budu žene iz ruralnih područja koje nikad nisu radile mamografiju ili eventualno žene koje su unazad 5 godina nisu radile, a mislim da ima takvih puno. Doktor Stanislav Mihajlović, hirurg i onkolog Brčanske bolnice, u izjavi za medije napominje da je ovakva vrsta pomoći veoma značajna za oboljele pacijente. Ja bih rekao porazni podatak. Kod nas ovdje u Brčkom distriktu prosjek novo otkrivenih na godinu dana je prosječno oko 25. Brčansko srce je danas podijelilo paketiće prve pomoći za 30 žena operisanih od karcinoma dojke, koji sadrže prvu protezu, loptice za vježbanje ruku, brošure, meleme poslije radioterapije, uz napomenu da žene mogu doći u udruženje i dobiti sve informacije vezane za zdravlje. Četvrta osnovna škola iz Brčkog danas je svjetlila u plavom. U susret 2. aprilu ova škola je kroz različite aktivnosti obilježila Međunarodni dan osoba sa autizmom. Obzirom da će 2. aprila učenici biti na proljetnom raspustu, rukovodstvo i nastavnici 4. osnovne škole odlučili su da danas obilježe ovaj za njih važan datum. Aktivnosti ovoga puta nisu bile bazirane samo u školi, nego su ih proširili i na glavni gradski trg, gdje su prigodnom šetnjom, simboličnim porukama te puštanjem plavih balona u zrak ukazali na potrebu podizanja svijesti u vezi osoba koje žive sa autizmom. Dijelili su prigodne letke svojim sugrađanima, a unutar škole su odrađene brojne radionice, obzirom da i sama škola ima 2 učenika sa autizmom. Dakle, želimo da pokažemo i dokažemo da su to normalna djeca, djeca koja rade, koja mogu da žive i rade u okruženju. Dakle, samo je bitan pristup i osvijestiti građanstvo, ljude, roditelje, drugu djecu, da su ta djeca normalna i da nastave, da djeluju s njima, da se školuju, druže i ostalo. Svijest ljudi o autizmu još uvijek nije dovoljno razvijena, jer veliki broj građana na autizam gleda kao na bolest zbog koje izoliraju one koji se s tim suočavaju. Iskustva 4. osnovne škole su sasvim pozitivna kada su u pitanju djeca koja žive sa autizmom, jer su i nastavnici i učenici naučili kako se odnositi spram autizma. Oni samo ne podnose tu neku galamu, gužvu. Bitan je samo pristup, na koji način prići tom djetetu, kako mu otvoriti pogled, vidike, uljepšati mu dan, uljepšati mu život i tom djetetu i roditeljima. Sa ovakvim stavom slažu se i roditelji čija djeca žive sa autizmom, a pohađaju 4. osnovnu školu u kojoj su njihova djeca prihvaćena kao ravnopravna. Nisam ništa znala o tome dok nisam
ja sad da imam tako dete. Kad smo trebali da krenemo u školu, bili su to velike, da li će ga i primiti uopšte u redovnu školu i sve. Primili su nas, hvala Bogu. Učiteljica i svi u školi od direktorice, dobila sam veliku podršku, iznenadila sam se, jer većinom gde god odem sa takvim detetom, to je... Zahvalila bi se roditeljima dece koje idu sa mojim detetom u razred, jer su svoju decu, znači, popričali su sa njima i videli su da to nije... da ga gledaju kao i svako drugo dete. Bojana svim roditeljima koji imaju djecu sa autizmom toplo preporučuje da svoju djecu uključe u redovne nastavne procese, jer ona to mogu, doduše uz dodatni angažman i rad, te se sve to na kraju isplati. Tome svjedoče i oni koji u školama imaju zadatak da tijesno sarađuju sa djecom sa autizmom. Moje aktivnosti se sastavljaju u tome da ja prilagođavam nastavne listiće koje rade ostala djeca, prilagođavam njemu i njegovim sposobnostima. I ja se u suštini moram spustiti na njegov nivo i što više ga uključiti u radionice sa ostatkom razreda tako da se on ne osjeti odbačenim. Divan. Mislim da je to i naša zasluga menadžmenta škole, vijeća učenika, nastavnika kao velike podrške, kao što vidite, evo svi smo tu vani danas, da ta djeca se ne osjećaju, znači, uopće ni u kojem pogledu drugačija. I želim ovim da pokažemo i za dalje i da je naša škola otvorena za takvu djecu i da mi bez ikakvih predrasuda tu djecu upisujemo u našu školu, čak smo i ponosni što ih imamo. Banjalučki biskup Franjo Komarica istakao je da je Uskrs presudan događaj za cijeli ljudski rod, za svakog pojedinca i za vječnu budućnost. Komarica je naglasio da se ne smije zaboraviti da je Isusu Kristu objavljena Božja istina, praštanje, milosrđe, pravda, ljepota i ljubav. Prema njegovim riječima, danas je vrlo važno da svi oni koji slave najveći kršćanski praznik u svom svakodnevnom životu pokažu da istinski i čvrsto vjeruju u uskrslog Krista i u istinitost riječi da je Krist uskrsnuo treći dan po Svetom pismu. Komarica je čestitao Uskrs svim članovima Banjalučke biskupije, svećenicima, redovnicima, kao i vjernicima, te je uz tradicionalan pozdrav predstojeći praznik Hristovog vaskrsenja čestitao i svim vjernicima koji ga slave po julijanskom kalendaru. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Delegacija Turske sa premijerom Binalijem Yildirimom na čelu nalazi se u posjeti Bosni i Hercegovini, a u Sarajevu se danas sastala sa predsjedavajućim vijećem ministara BiH Denisom Zvizdićem. Nakon sastanka je istaknuto da se nastavlja saradnja u svim oblastima, jer je Turska istinski prijatelj Bosne i Hercegovine, koji se nikada nije miješao u unutrašnje stvari, ali je pozitivno odgovorio na sve molbe za podršku. Također najavljeno je i da će turski predsjednik ove godine doći u Bosnu i Hercegovinu. Informisao sam premijera Turske o najvažnijim ciljevima i prioritetima BiH, a to su prije svega Evropska unija i NATO integracije. Zamolio sam premijera da kao važna članica NATO-a Turska nastavi pružati podršku Bosni i Hercegovini, a posebno da se založi za mogućnost aktiviranja akcionog plana za članstvo u NATO paktu, čije aktiviranje očekujemo na jednom od narednih sastanaka. Turska je uvijek bila na strani BiH i snažno podržavala ova dva prioriteta, kazao je Zvizdić nakon sastanka. Turska je izrazila spremnost da se najmanje na 5 godina garantuje izvoz mesa iz Bosne i Hercegovine u Tursku, što može omogućiti dugoročne planove za ulaganje u taj sektor, rekao je Zvizdić. Yildirim je kazao da Turska podržava ulazak BiH u NATO, jer i jedna i druga država znaju šta je mir, te da će Turska na svim sastancima vezanim za učlanjenje u NATO nastaviti biti uz Bosnu i Hercegovinu. Podržavamo učlanjenje u Evropsku uniju i nastavit ćemo pružati podršku po tom pitanju. Želimo povećati broj turskih investitora u Bosnu i Hercegovinu, jer investicije znače nova radna mjesta i zapošljavanje mladih. Dodao je da će turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan sredinom godine posjetiti Bosnu i Hercegovinu, te da će tada biti potpisano 10 sporazuma između dvije zemlje. Zvizdić je izrazio nadu da će nakon posjete Erdoğana našoj zemlji početi i realizacija prstena koji će povezati Sarajevo i Beograd i da će to biti trasa koja je za BiH ekonomski isplativa i koja znači veću povezanost ključnih dijelova Bosne i Hercegovine, Sarajeva, Tuzle, Brčkog i Biljene sa Beogradom.
Na sjednici odbora Narodne skupštine RS-a za ustavna pitanja utvrđen je odgovor Ustavnom sudu povodom zahtjeva bošnjačkih delegata koji traže ocjenu ustavnosti zakona o danu RS-a. Predsjednik odbora Nedeljko Čubrilović rekao je kako očekuju da sud odbaci ovaj zahtjev koji je potpisalo 8 delegata kluba Bošnjaka i 2 iz kluba Hrvata u Vijeću naroda RS-a. Čubrilović pita zašto 9. januar nema isti tretman kao 1. mart i zašto su različita obrazloženja poštovanja jednog datuma u odnosu na drugi. Dan RS-a obilježava se kao sekularni, a ne vjerski praznik i njime se na isti način tretiraju svi građani, narodi i ostali, bez obzira na nacionalnu i religijsku pripadnost. Potpredsjedavajući Vijeća naroda RS-a Kemo Čamđija smatra da će Ustavni sud BiH zaključiti da je ovo jednonacionalni praznik u RS-u, iako su 3 naroda konstitutivna. On je podsjetio i da je Ustavni sud ranijom presudom jasno rekao da 9. januar ne može biti datum dana ovog entiteta. Federalna vlada utvrdila je prijedlog zakona o liječenju neplodnosti biomedicinski potpomognutom oplodnjom. Zakon uređuje uvjete i način liječenja neplodnosti postupcima biomedicinski potpomognute oplodnje, kao i druga pitanja od značaja za primjenu postupka biomedicinski potpomognute oplodnje na teritoriji federacije. Na ovaj zakon se primjenjuju propisi o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju kao i pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata, ako ovim zakonom nije drugačije određeno. Ovaj zakon stavio je u fokus homolognu oplodnju korištenjem vlastitih spolnih stanica, bračnih ili izvanbračnih partnera. Narodna skupština RS-a usvojila je danas zakon o posebnom registru lica pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe i iskorištavanja djece kojim se obezbjeđuje zaštita djece od seksualne zloupotrebe, zlostavljanja i iskorištavanja, te sprečavanje lica pravosnažno osuđenih za ta krivična djela da ponove izvrše isto ili slično krivično djelo. Ovim aktom je predviđeno osnivanje posebnog registra. Po hitnom postupku prihvaćen je zakon o izmjeni zakona o republičkoj upravi kojim se Republičkom centru za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica omogućava nastavak ispunjavanja obaveza prema nasljedniku Haškog tribunala, mehanizmu za međunarodne krivične sudove u skladu sa rezolucijom Vijeća sigurnosti UN-a i statutom tog mehanizma. Bivši zaposlenici radiotelevizije Sarajevo, današnjeg BHRT-a, uputili su otvoreno pismo u kojem od svih odgovornih u državi, ali i predstavnika međunarodnih institucija, traže da se omogući normalno funkcionisanje javnih RTV servisa. Povod otvorenom pismu je, kako navode, krajnje zabrinjavajuće stanje u javnim radiotelevizijskim servisima u Bosni i Hercegovini sa stanovišta njihove temeljne zadaće i odgovornosti. Ti problemi su, ističu, opće društveni, profesionalne, zakonske, ekonomske i, nažalost, prvenstveno političke naravi. Osnovna uloga javnih RTV servisa, podsjećaju u pismu, jeste da budu u službi građana radi informisanja javnosti po najvišim profesionalnim standardima. Upozoravaju da je stanje u javnim servisima ponajprije dokaz zakonodavne i demokratske slabosti države i navode da je političko destruktuiranje javnog radiotelevizijskog sistema praćeno koristoljubivim i oportunističkim neprofesionalizmom unutar pojedinih medijskih kuća, razarajuće po demokratiju, bosansko-hercegovačko društvo i samu državu. Za 3 godine Vijeće ministara BiH u potpunosti je ispunilo 3, a Vlada Federacije jedno obećanje. Jedan je od rezultata monitoringa rada ove 2 institucije vlasti koje je danas prezentovala inicijativa Istinomjer. Na nivou Federacije BiH nezapočeto ili prekršeno je ostalo 258 obećanja, započet je rad na 66, a progres zabilježen u 37. Stranke koje su formirale Vijeće ministara dale su 143 obećanja, od čega je započet rad na 14, kod 18 je postignut napredak, dok kod 111 nije bilo promjena, dio je rezultata istraživanja. Iz Istinomjera su naglasili da čak 78% obećanja na nivou BiH ima slabu vjerovatnoću da će biti ispunjeno do kraja mandata, dok za nivo federacije taj procenat iznosi 71%. Proljeće sve više pokazuje svoje pravo lice, a dolaskom toplijih dana oživi i grad. Bar kada je u pitanju dio vezan za ugostiteljstvo. Vlasnici kafića jedva dočekaju prve zrake sunca kako bi građanima na uslugu stavili i ljetne bašte. Njih po pravilu u našem gradu ima poprilično, a ponekad je čak i teško razaznati koja bašta pripada kojem kafiću, pogotovo u samom centru, na Trgu mladih. Usto na istoj lokaciji je dosta neiskorištenog poslovnog prostora koji godinama sve više propada. Poslovni prostori i u centru grada kao i bilo koji drugi iznajmljuju se postupkom redovnog raspolaganja.
U Kancelariji za upravljanje javnom imovinom kažu da to ide putem konkursa za licitaciju kako bi isti bili dati u zakup. Jedan od prostora koji godinama stoji neiskorišten je i prostor nekadašnje samoposluge koji trenutno na sve liči, samo ne na adekvatan poslovni prostor u samom centru distrikta. Za nju je prvo neophodno raditi neku minimalnu sanaciju i dovesti poslovni prostor u upotrebljivo stanje. On dug niz godina nije bio u posjedu Brčkog distrikta, bio je u posjedu drugog lica, tako da se na njemu se vodio spor i onda iz tog razloga nisu bile moguće nikakve intervencije na očuvanju njegovog fizičkog boniteta, ali sad kad je slobodan, kad smo ponovno u posjedu tog poslovnog prostora, preduzeli smo neke korake da se on dovede u funkcionalno stanje. To je dakle prvi korak kako bi taj prostor mogao biti ponuđen u zakup. Za te namjene budžetom su predviđena i određena financijska sredstva. Za osnovne radove na sanaciji krova i sanaciji nekih drugih elemenata tog poslovnog prostora u cilju dovođenja njega u funkcionalno stanje, kako bismo onda mogli ponovno, znači, njime raspolagati na isti ovaj način na koji sam opisala da se raspolaže svim poslovnim prostorom, znači putem licitacije javnog konkursa na kojem učešće može uzeti svako zainteresovan. Prostor za ljetne bašte iznajmljuje se u skladu sa lokacijskim uslovima, gdje je tačno precizirana površina i način zauzimanja. Na osnovu takvog rješenja o lokacijskim uslovima nama se stranka obrati samo za zaključenje ugovora, odnosno za regulisanje korištenja javne površine koja je već unaprijed definisana lokacijskim uslovima. Po svemu sudeći, strogi centar grada ima idealne lokacijske uslove za veliki broj ljetnih bašti, jer iste iz sezone u sezonu niču kao gljive posle kiše. Najmanje 68 osoba poginulo je tokom pobune i požara u ćelijama policijske stanice u gradu Valencija u Venecueli, saopćile su vlasti. Mediji su sinoć prenijeli da su članovi porodice žrtava rastirani suzavcem i da nisu dobili nikakve informacije do kasno naveče. Državni tužilac Tarek William Saab obećao je na svom Twitter nalogu detaljnu istragu kako bi se s mjesta ustanovilo šta se tačno desilo prilikom incidenta koji je odnio živote desetina ljudi. Državni zvaničnik Jesus Santander izjavio je da je u državi Carabobo proglašen dan žalosti. On je rekao da je jedan policajac ranjen u nogu i da je njegovo stanje stabilno, kao i da su vatrogasci ugasili požar. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Aktuelni predsjednik Egipta Abdel Fattah al-Sisi prema preliminarnim rezultatima ubjedljivo vodi na egipatskim predsjedničkim izborima, objavio je državni list Akhbar Alium. List Al-Ahram objavio je da je Sisi osvojio 92% od do sada prebrojanih glasova, te da su za njega glasala 23 miliona Egipćana. Njegova pobjeda za drugi predsjednički mandat je izvjesna, jer su protiv kandidati uhapšeni ili zastrašeni. Jedini protiv kandidat uvršten u posljednjem trenutku prije zaključenja liste kandidata, malopoznati političar Musa Mustafa Musa, inače Sisijev pristalica koji je dobio 721.000 glasova, piše list. Prema tvrdnjama kritičara, Musa je uključen kako bi izbori dobili demokratski izgled. Konačni rezultati očekuju se u ponedjeljak. Istražioci na slučaju pokušaja ubistva bivšeg dvostrukog ruskog špijuna Sergeja Skripalja i njegove kćerke Julije rekli su kako vjeruju da su otrovani u svom domu u Salisbury u Londonu. Stručnjaci su utvrdili da je najveća koncentracija nervnog otrova bila na ulaznim vratima njihove kuće, saopštila je britanska policija. Tragove otrova pronašli su i na drugim mjestima koje su ovih dana istraživala, ali u manjoj koncentraciji od one koja je pronađena u njegovoj kući. Stručnjaci iz oblasti javnog zdravstva još uvijek istražuju predstavljali nervni otrov opasnost za stanovnike Salisburya. Kao odgovor na trovanje iz više 25 zemalja, protjerano je oko 150 ruskih dužnosnika. Vlada Velike Britanije razmatra dalje mjere za kažnjavanje Rusije. Summit lidera Sjeverne i Južne Koreje biće održan 27. aprila, saopštili su danas južnokorejski zvaničnici na sastanku sa predstavnicima sjevernog susjeda. Sastanak lidera Sjeverne Koreje Kim Jong-una i predsjednika Južne Koreje Moon Jae-ina biće održan u zoni između dvije zemlje. Visoki zvaničnici Sjeverne i Južne Koreje sastali su se danas kako bi pripremili predstojeći summit dvojice lidera zemlje. Nakon sastanka sa predsjednikom Južne Koreje, Kim do kraja maja treba da se sastane sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom, a za sada se ne zna datum i mjesto sastanka.
Italijanska policija uhapsila je 5 osoba zbog povezanosti sa Anisom Amrijem, koji je 2016. godine izveo napad kamionom na novogodišnji vašar u Berlinu. Smatra se da je jedan od osumnjičenih nabavio lažne italijanske dokumente kojima je odbijeni azilant Amri nesmetano putovao po Evropi. U napadu u Berlinu 19. decembra 2016. godine poginulo je 12 ljudi, a više desetina je povrijeđeno kada je kamion udario u niz štandova na Božićnom vašaru. Teroristička organizacija takozvana Islamska država preuzela je odgovornost za napad u Berlinu. Presuda Salahu Abdeslamu, glavnom osumnjičenom za terorističke napade u Parizu 2015. godine, bit će izrečena 23. aprila pred sudom u Belgiji zbog umješanosti u napad u ovoj zemlji 2016. godine, saopšteno je danas iz suda. Abdeslam je trenutno u zatvoru u Francuskoj zbog učešća u ubijanju 130 ljudi u novembru 2015. godine u napadu islamskih ekstremista u Parizu. On je u Belgiji optužen za pokušaj ubistva povodom pucnjave koja se dogodila nekoliko dana prije njegovog hapšenja i povodom samoubilačkih bombaških napada u Briselu u martu 2016. godine. Abdeslam bi mogao dobiti kaznu od 20 godina zatvora zbog pucnjave u kojoj je ranjeno nekoliko policajaca. Toliko u BDC vijestima. Hvala na pažnji i ugodno večer.